Dobro, evo ovako, mi danas imamo jednu lipu temu za razgovor sa medijima. Imamo u gostima predsjednike opština Tivat, Herceg-Novi i Kotor, koji su dali podršku opštini Budva na njenom putu za postizanje toga našeg cilja, pobjedu u finalu za Evropsku prestonicu kulture. Mnogo nam to znači. Ovom prilikom se svoj trojici mojih kolega iz bukeljskih opština zahvaljujem na tome. To je jedan od uslova da bi Budva mogla da pobjedi u finalu za Evropsku prestonicu kulture. Tu su nam kolege izašle potpuno, onako da kažem, u susret, stavili svoje resurse i kapacitete na raspolaganje. I ovim putem, evo, još jednom da im se zahvalim svima. Neću dužiti, pustit ću njih da kažu i oni nešto na ovu temu.